Zavod za forenzičku psihijatriju na Sokolcu prema riječima nadležnih početkom novembra primit će prve pacijente. U toku je finalizacije javnih nabavki, hrane, energenata, sredstava za higijenu i obuka stručnog osoblja. U rekonstrukciju i opremanje uloženo je 6,7 miliona maraka. Jedina ustanova u Srpskoj i Federaciji Bosne i Hercegovine tehnički osposobljena za smještaj i liječenje lica sa mentalnim poteškoćama koji su počinioci krivičnih djela, zbog nedostatka stručnog kadra još nije zbrinula ni jednog pacijenta. Izvršena je selekcija kadrova, u toku je edukacija i priprema za orijentaciju. Mi smo sebi postavili cilj da pokušamo sve te neophodne pripreme obaviti do 1. novembra i nadamo se da ćemo početkom novembra mjeseca ovdje već imati prve pacijente. Rad ovakve institucije specifična je djelatnost i, kažu stručnjaci, rad sa takvim pacijentima zahtjeva posebno znanje, iskustvo, stav i razumijevanje, tako da medicinsko osoblje koje nije radilo u ovakvim institucijama treba dobro edukovati. Takve pacijente treba razumjeti kao ljude, treba im pružiti odgovarajuće povjerenje, treba im dati odgovarajuću terapiju. Jako je bitno ovakvim institucijama raditi timski, raditi koordinisano, na neki način pripremiti, planirati, evaluirati zdravstvenu njegu. U Zavodu za forenzičku psihijatriju na Sokolcu ima mjesta za 200 lica sa mentalnim poteškoćama, koji su počinioci krivičnih djela. Trenutno na forenzičkom odjeljenju psihijatrijske bolnice u Sokolcu liječe se 52 takva pacijenta.